Prošli puta smo uspostavili korespondenciju kružnog gibanja, pravocrtnog gibanja, definirali moment sile iz jednadžbi koje smo izveli za proizvoljno krivocrtno gibanje i iz kojih ćemo izvoditi sve zaključke u vezi sa krivocrtnim i kružnim gibanjima i materijalnih točaka i krutih tijela. U eksperimentu sa Prantnovim stolićem mi smo, međutim, razmatranje krutog tijela sveli na opet materijalne točke. I zapravo gdje god je moguće promatrati materijalne točke u nekom modelu u vezi sa momentom sile, zakretom, kutnom akceleracijom, kutnom brzinom, bolje je probati u najmanju ruku dobiti prve rezultate na taj način. Ovdje ćemo izvesti, to jest riješiti jedan problem koji će nam ujedno pokazati da moment sile možemo jednako tako dobro primjenjivati i u statici i u dinamici. I to će biti jedno od oruđa u vašim rukama sljedeće godine u mehanici. Ovaj primjer je primjer u kojem ćemo smatrati da je šipka zanemarive mase prema masi kojom je opterećena šipka u svom središtu, zato da bismo izbjegli dodatna računanja momenta inercije. Problem se svodi na to da izračunamo koeficijent trenja između šipke i podloga kada će daljnjim smanjivanjem kuta theta šipka prokliznuti. Po pretpostavci između šipke i zida nema trenja i sada vidimo da je u horizontalnom smjeru prisutan samo par sila N2 i sila trenja, a u vertikalnom smjeru par sila Mg i N1. Iz tog uvjeta da smo mi na graničnom kutu kod kojeg nema proklizavanja, slijedi da pri tom uvjetu i pri tom kutu nema niti zakreta cijelog sistema. I mi možemo taj zakret promatrati oko bilo koje točke, recimo da odaberemo ovu ovdje točku. To znači da će biti uvjet svodiv na uvjet da je zbroj momenata sile jednak nuli oko ove točke. Kada se kut još poveća, šipka će početi proklizavati, tada više nećemo imati da je ukupan moment sile jednak nuli, nego da je jednak umnošku momentu inercije i kutne akceleracije. Po principu konstrukcije momenta sile kao vektorskog umnoška dobit ćemo za M1 u ovoj točki vektor koji gleda u našu ravninu, a za M2 vektor koji gleda iz ravnine, gdje smo k kao jedinični vektor isto tako označili kao vektor koji gleda iz ravnine. Dakle, ovaj k i ovaj ovdje k nisu jednaki, niti su iste veličine. Ovaj k je koeficijent trenja. Sad, po definiciji mi lako dobivamo da je M1 jednako minus kosinus theta L kroz 2 Mg k, M2 je ovaj izraz, dakle N2 je po iznosu 1/2 Mg kotangens theta, što znači kosinus kroz sinus, i to će određivati ponašanje naše šipke s obzirom na koeficijent trenja. Za horizontalne komponente je zadovoljena ova jednadžba i sila trenja po iznosu je po definiciji umnožak koeficijenta trenja N1. Za vertikalne komponente je zadovoljena ova jednadžba, dakle N1 je po iznosu Mg i dobivamo konačno izraz za koeficijent trenja koji onda ima ovakav oblik. Gdje naravno treba još podijeliti sa N1. Tako da dobivamo 1/2 kotanges theta. I vidite da je u slučaju kad je theta pi pol koeficijent trenja 0, a u slučaju kad je theta 0 koeficijent trenja je beskonačan. I to je u skladu sa
očekivanjima, budući da kada je šipka vertikalna, onda je ona u položaju labilne ravnoteže i relevantno je koliki je koeficijent trenja. A kod vrlo malog kuta praktički treba biti beskonačno trenje da bi šipku spriječila od proklizavanja. Sad ćemo se vratiti na razmatranja koja uključuju moment inercije, pri čemu ćemo računati momente inercije po definiciji. Kad imamo neko tijelo, onda kao prvo trebamo vidjeti kako se giba centar masa. Dakle, ono što nam je bitno, to je naći centar masa da bismo uz pomoć nekog radijus vektora veliko R mogli obraditi gibanje centra masa tog tijela u prostoru, a u sistemu čije ishodište u centru masa ćemo onda dodatno promatrati rotacije, odnosno gibanje koje eventualno uključuje i deformacije i više sistema koji se međusobno mogu udaljavati jedan od drugoga, gibati po krivuljama itd. Dakle, drugi korak je naći za to tijelo oko centra masa moment inercije gdje, kao što vidimo, mase mogu biti različite. I to ćemo napraviti tako što ćemo sumirati doprinose momenta inercije za svaku pojedinu elementarnu masu u takvom tijelu. No, naravno, za konačne točke ovo je praktički neizvediv proračun. Da ćemo cijelu stvar zamijeniti sa integralom po volumenu koji zauzima to tijelo, tako što ćemo de facto integrirati po elementarnim masama. No, međutim, to se može napisati i na sljedeći način, gdje će gustoća ovisiti o radijus vektoru i prema tome biti nejednaka u pojedinim točkama ovog tijela i dozvoljavati različite gustoće. Naravno da cijeli račun može biti zahtjevan, tako da ću ja prvo napraviti izračun za dva jednostavna tijela, da vidite princip. Dakle, kada računamo moment inercije za disk, vi se sjećate, za prsten smo imali da je to mr kvadrat. Zato jer za svaku od točaka na prstenu smo opet imali mir na kvadrat. Kada sumiramo ovaj izraz, budući da je r uvijek jednak, dobit ćemo da je i jednako suma po i od 1 do n od mi r na kvadrat, što se svodi na r na kvadrat suma i po m, i, a to nije ništa drugo nego masa cijelog prstena. Dakle, masa točaka na udaljenosti r od centra rotacije će imati jednaki moment inercije kao i svaka točka za posebno. U slučaju diska koji ima radijus r, debljinu d, ako označimo bilo koji proizvoljni radijus vektor do neke točke na tom disku od osi rotacije sa malo r, imat ćemo da je to v, rho v r na kvadrat dv. No, međutim, mi možemo cijeli problem svesti na površinski problem. Na sljedeći način preći ćemo na površinski integral. To će biti onda površinska gustoća puta debljina prstena r na kvadrat ds. I još puta rho od vertikalnog, dakle, označimo ga recimo kao rho od z. Ova komponenta onda će značiti komponentu mase u okomitom smjeru. Sad to možemo napisati kao za rho s jednako je konstanta.
u obliku ponovno rho v kojeg smo izvukli iz integrala i integral u polarnom sustavu koji će biti r na kvadrat r dr d theta. Sad je pitanje koliki je element infinitesimalni za ds, jer ovo u principu možemo napisati ovako, dx dy, kako preći na polarni sustav u kojem mi svaku točku označavamo uz pomoć radijus vektora r i kuta theta, dakle de facto uz pomoć r i theta. Ovaj ovdje dio, on je iznosa dr. Kut je d theta. Dakle, površina će biti umnožak između luka, koji je d theta r, i komponente u radijalnom smjeru dr. I to je upravo ono što imamo tu. To možemo napisati onda odmah ovako, kao theta od 0 do 2 pi, 1/4 r na četvrtu, dakle integral od r na treću je 1/4 r na četvrtu od 0 do r. To je dakle 2 pi rho d r na kvadrat kroz 4. Sad ovo ovdje je masa, jer to je gustoća puta debljina puta površina diska. 2 i 2 će se pokratiti i dobit ćemo da je to m r na kvadrat kroz 2. Dakle, moment inercije diska će biti 1/2 m r na kvadrat kroz 2. To je razumljivo zbog toga će masa biti jednoliko raspoređena. Dakle, jedan dio mase će biti unutar, a drugi izvan srednjeg položaja, koji će onda određivati moment inercije s obzirom na blizinu, odnosno udaljenost od osi rotacije. Za štap oko neke osi koja je u udaljenosti h od jednog kraja, dakle na položaju minus h, čija je duljina L, ćemo dobiti moment inercije I je jednako rho v r kvadrat dv. Opet na isti način kao i prije, možemo to razdvojiti na površinsku gustoću ovog presjeka, dakle to neka bude s, puta s, integral od minus h do l minus h, rho l, gdje ćemo opet smatrati da se rho ne mijenja uzduž samog štapa, r na kvadrat dr. To će biti jednako rvs, 1/3 r na treću od minus h do l minus h. Što znači da ćemo imati 1/3 rho v s l na treću minus 3 l na kvadrat h plus 3 l h na kvadrat minus h na treću plus h na treću. H na treću i h na treću će se pokratiti. Dakle, naš rezultat će biti I je 1/3 m l na kvadrat 1 minus 3 h kroz l plus 3 h kroz l na kvadrat. Sad ćemo promatrati dva slučaja, h je 0. Za to ćemo dobiti da je I jednako 1/3 ml na kvadrat i h je l pol, što znači moment inercije oko središta štapa, za što dobivamo da je I jednako ml na kvadrat kroz 12. Kao što vidite, računanje je relativno jednostavno, ali mukotrpno, i zbog toga postoji tabeliranje rezultata
gdje su navedeni momenti inercije s obzirom na centar masa za sva moguća kruta tijela. No, stvari se kompliciraju kroz to što mi nećemo imati uvijek rotaciju kroz centar masa, nego u jednom slučaju mi možemo imati rotaciju centra masa oko neke treće osi i onda trebamo odrediti za svaku takvu os nove integrale i izračunati nove momente inercije, što bi svakako bio mukotrpan posao, pa je smišljeno nekoliko teorema koje će olakšavati takvo račun, od kojih su dva najvažnija, Steinerov teorem, odnosno Steinerov poučak i teorem okomitih osi za uniformno laminarna tijela. Steinerov poučak o paralelnim osima nam kaže kako možemo računati moment inercije za os koja je paralelna osi koja prolazi kroz centar masa, a koja je tabelirana na jednoj ovakvoj tablici, i njega možemo dokazati na sljedeći način. Promatramo bilo koju točku s obzirom na centar masa, onda će s obzirom na centar masa biti određena radijus vektorom malo ri. I ako sada pogledamo odnos između proizvoljne tako odabrane točke i točke na paralelnoj osi koja se dobiva na presjeku između okomice koja prolazi kroz centar masa i te osi, onda vidimo da se svaki radijus vektor od te točke do odabrane elementarne infinitezimalne mase može povezati sa prethodnim vektorom ri na ovakav način. Dakle, ri je zbroj d plus ri. I kad to sada uvrstimo u formulu za moment inercije, s obzirom na tu točku i tu os koja ima ovakav oblik, onda dobivamo sljedeći izraz gdje sumu svih elementarnih infinitezimalnih masa prepoznajemo kao ukupnu masu m. Suma umnoška elementarnih masa iz svih mogućih radijus vektora od centra masa do njih mora biti jednaka nuli zbog simetrije oko centra mase, a ovaj izraz prepoznajemo kao moment inercije oko odabrane osi kroz centar mase. Dakle, Steinerov poučak nam kaže da je moment inercije zbroj momenta inercije kroz centar mase i md kvadrat. Teorem okomitih osi za uniformno laminarna tijela dobivamo lako iz sljedećeg razmatranja. Vi promatrate neko tijelo i na x, y osi neke točke x i y, onda će moment inercije za svaku od tih točaka s obzirom na ove dvije osi biti integral od x kvadrat ili y kvadrat rho dx dy, a s druge strane će z os određivati moment inercije oko te osi s obzirom na radijus vektor do iste te točke, koji će biti dan kao x kvadrat plus y kvadrat. Dakle, kad promatramo moment inercije s obzirom na ovu os, onda promatramo moment inercije naše točke oko osi y na udaljenosti x i obratno, onda će ta ista točka biti na udaljenosti r od osi z. Dakle, to možemo objasniti na sljedeći način. Uzmemo neki pravac, jednu točku. Okay? Kada točka rotira oko tog pravca, ona će imati moment inercije r na kvadrat puta m. Taj r u ovom slučaju je x, s obzirom na os y. Kad tu istu točku promatramo s obzirom na x, os x, onda će ta ista točka rotirati na udaljenosti y od te osi. Dakle, imat ćemo moment inercije za tu jednu točku my na kvadrat. Dakle, s obzirom na ovu os i tu točku, ovu istu točku, ćemo imati my na kvadrat. Kad promatramo ovu os i tu istu točku, onda ćemo imati mx kvadrat. Kad međutim tu istu točku promatramo s obzirom na z os,
onda ćemo ovdje imati moment inercije R na kvadrat M. Budući da je R kvadrat jednako X kvadrat plus Y kvadrat, to onda znači da možemo za cijelo tijelo svesti moment inercije oko osi Z na zbroj momenata inercije oko osi X i oko osi Y. Tako, na primjer, za prsten ćemo imati jednu polovinu mr kvadrat. Jer će za prsten ili za disk biti zadovoljen uvid da je i y jednako i x. Sad možemo dati jedan jednostavni primjer kojeg ste vi imali na praktikumu ili ćete imati na praktikumu, kao koja grupa. Tamo ste imali prsten i promatrali ste njihanje oko dvije osi. Ali ono što vas je prvenstveno zanimalo, to je koliki će biti moment inercije kada se cijeli prsten bude gibao ovako, a koliki kad se bude gibao ovako. Drugim riječima, koliki će biti moment inercije s obzirom na os koja je tangenta na prsten, a prolazi u ravnini samog prstena paralelno sa osi kroz centar masa, gdje sada ta os nije okomita na ravninu prstena, nego je u njoj. A druga rotacija će biti oko pravca koji je okomit na ravninu u kojoj je prsten i dakle paralelan sa pravcem koji u istom smjeru prolazi kroz centar masa. Drugim riječima, kada mi promatramo moment inercije oko ove zadnje osi, onda ćemo koristiti Steinerov poučak. Znamo da je moment inercije za prsten r kvadrat m. D iz Steinerovog poučka je upravo r. Prema tome, moment inercije s obzirom na ovu os će biti mr kvadrat plus mr kvadrat, to jest 2mr kvadrat. Kad promatramo drugi smjer njihanja oko tangente, onda moramo odrediti i moment inercije oko osi koja prolazi kroz centar mase, ali u ravnini prstena. A to ćemo odrediti iz teorema okomitih osi, jer ako je i s obzirom na centar masa okomit na ravninu mr kvadrat, to jest i z je mr kvadrat, onda iz toga slijedi da je i x, odnosno i y, jednako jedna polovina mr kvadrat. Sad ćemo na tako dobiveni rezultat primijeniti Steinerov poučak. I opet je dr, dakle konačni moment inercije u tom slučaju će biti jedna polovina mr na kvadrat plus mr na kvadrat, to jest tri polovine mr na kvadrat, a to je upravo ono s čim ste vi baratali na praktikumu. S tim da vi tamo niste računali vaše momente inercije, nego ste ih odredili preko mjerenja vremena, oscilacija, odnosno njihaja, za pojedine osi. Time ste implicitno pretvorili vaš ring u takozvano fizikalno njihalo, gdje promatramo njihanje centra masa oko objesišta na temelju univerzalnih jednadžbi koje smo dobili uz pomoć momenta sile i dinamičke jednadžbe koje preko drugog Newtonovog zakona za rotacijono gibanje, gdje je moment sile jednak momentu inercije puta kutna akceleracije, dobivamo jednadžbu koja će nam dati period njihaja ovakvog njihala. Jednadžba koju smo dobili je jednadžba harmoničkog oscilatora i dakle može se egzaktno riješiti. Ona ima funkcionalno oblik, identičan obliku koji je imao naš Feder kod harmoničkog oscilatora opruge ili matematičko njihalo. Budući da je
i cn plus ml kvadrat opći i za tako njihalo, period možemo dobiti na vrlo jednostavan način koji je ovdje pokazan. I sad da bismo bolje razumjeli i dobili osjećaj za takva njihanja i takav harmonički oscilator, mi ćemo promatrati takozvanu reduciranu duljinu fizikalnog njihala. I za naš prsten iz izraza kojeg smo dobili za dva momenta inercije lako izračunamo da je reducirana duljina oko osi koja je okomita na prsten, reducirana duljina 2R, a oko osi u ravnini prstena, dakle oko osi koja se poklapa s tangentom, 3/2 R. Što to znači, to ćemo bolje vidjeti na primjeru štapa. Za štap smo dobili ovakav izraz koji slijedi iz onoga što smo ovdje izračunali za slučaj kad je H bio nula. Tu ujedno možemo vidjeti isto primjenu Steinerovog poučka. D u Steinerovom poučku je udaljenost od objesišta do centra mase. Iz tablica, odnosno iz onog našeg računa oko kraja, smo dobili da je moment inercije za centar masa 1/12 ml kvadrat. Tako da kad to zbrojimo, dobit ćemo 1/3 ml kvadrat. Što je naš moment inercije štapa oko kraja. I sad vi vidite da se reducirana duljina svodi na 2/3 L. Što znači, ako uzmemo štap, označimo 2/3 ukupne duljine sa ovim popročnim elementom i usporedimo njihanje takvog fizikalnog njihala sa matematičkim njihalom, da će se oni gibati u fazi. Dakle, duljina niti ovog matematičkog njihala je 2/3 L od fizikalnog njihala. Dakle, kao što vidite, ta dva njihanja su u fazi, to jest protufazi. Sad tu možemo izvesti još nekoliko zaključaka, a to je ako mi fizikalno njihalo udarimo točno na udaljenosti 2/3 L od objesišta, onda to njihalo neće ispasti iz lezišta, jer smo time postigli zakretanje oko objesišta s obzirom na centar masa koji je u sredini na 2/3 udaljenosti od objesišta. Ako međutim direktno damo impuls centru masa, cijeli sistem će se nastaviti gibati po pravcu linearno i ispast će gore iz ležišta. Ako udarimo ovdje dolje, onda ćemo cijeli sistem staviti u rotaciono gibanje istovremeno sa linearnim gibanjem, drugim riječima, djelovanjem impulsa u toj točki, dovest ćemo cijeli sistem u složeno gibanje linearno i rotacionog. Sad ćemo demonstrirati ono što možemo nazvati paradoksom štapa, to jest da će kuglica koja slobodno pada stići na podlogu nakon štapa. Dakle, kuglica pada slobodnim padom, a štap rotira oko osovine na jednom kraju. Dakle, kao što vidite, kuglica je pala u ovu košaricu, ali je iskočila van, pa ćemo probati još jednom. I opet je iskočila, ali očito je da štap prije dolazi do podloge nego kuglica. Vidite, sada je uspjelo.
I sad bih ja izračunao pod kojim uvjetima, odnosno za koji kut će se ovo realizirati i koja će zapravo biti akceleracija vrha štapa i put koji prevali vrh štapa s obzirom na akceleraciju i put koji prevali kuglica prilikom slobodnog pada. Naravno, na kraju ćemo uzeti projekciju tog puta koji je očigledno luk na vertikalu da bismo mogli usporediti ta dva gibanja. Drugi Newtonov zakon za kružna gibanja se svodi na moment sile Rxf izjednačen sa momentom inercije puta kutna akceleracija. To u ovom našem slučaju štapa doline L konkretno znači za R do centra masa i uz neki kut heta da iznos ovih vektora, budući da su oni okomiti na ravninu prikaza, možemo napisati na sljedeći način. Dakle, R koji će biti jednak L pol puta F gdje je F mg i puta sinus kuta među njima koji je po definiciji vektorskog produkta ovdje dan kao sinus kuta theta plus pi pol, dakle sinus pi pol plus theta će biti jednako momentu inercije štapa oko točke zakreta, dakle oko jednog kraja štapa, što je jednako ml na kvadrat kroz 3, dakle ml na kvadrat kroz 3, a kutnu akceleraciju možemo napisati kao drugu derivaciju kuta po vremenu. I sada, uzimajući u obzir da je r jednako l pol i krateći m i m, dakle ovdje ćemo napisati l pol, pokratit ćemo l i l kvadrat, da bismo na kraju dobili d na kvadrat theta po dt kvadrat, da je jednako 3 polovine g kroz l i ovaj sinus od pi pol plus theta možemo napisati kao kosinus od theta. S druge strane, obodna brzina v, ona će se naravno u svakom trenutku od nulte do maksimalne na podnožju mijenjati, je određena sa jedne strane brzinom promjene luka po vremenu, iako vektor luka označimo sa S, on će se također mijenjati od onog koji zatvara nekog kut do vertikalnog na samom dnu. Što se tiče ovog kuta, ovdje on je isto theta kao i kut kojeg štap zatvara sa podlogom. Tako da ovo možemo sa jedne strane napisati kao ds po dt. S druge strane, budući da je v obodna brzina, možemo to napisati kao omega puta L. Omega sam je po definiciji d theta po dt. Dakle, to također možemo napisati kao d theta po dt. Ako sad izderiviramo obodnu brzinu po vremenu, dobit ćemo dv po dt i to će nam biti d na kvadrat s po dt kvadrat. Dakle, akceleracija po luku, što će s desne strane onda dati d na kvadrat theta po dt kvadrat.
I sad mi vidimo da možemo uvrstiti ovu kutnu akceleraciju unutra i dobiti 3/2 g kosinus od heta. Međutim, mi smo rekli da nas zanima zbog usporedbe sa slobodnim padom projekcija na vertikalu. Dakle, ono što nas zanima to je projekcija na vertikalu y. Y će za svaki iznos biti s kosinus theta. Dakle, y je ovdje u svakom trenutku projekcija s-a na vertikalu. I prema tome mi vertikalnu akceleraciju možemo napisati na ovaj način. Ona će biti jednaka akceleraciji po luku puta kosinus od theta, što znači da će biti jednaka 3/2 g kosinus na kvadrat od theta. Rješenje ove jednadžbe je y jednako 3/4 g kosinus na kvadrat od theta t na kvadrat. To je standardno rješenje ovakve diferencijalne jednadžbe, gdje smo zbog jednostavnosti fiksirali theta na maksimalni otklon, pa je prema tome akceleracija konstantna, dakle rješenje jednoliko ubrzanog gibanja. To možemo usporediti sa slobodnim padom, kojeg ćemo recimo označiti sa y crtano, gdje je, kada pokratimo mase, vertikalna linearna akceleracija upravo g, i rješenje ove jednadžbe će biti 1/2 g t kvadrat, kao što smo ranije izračunali. I sad prevaljeni put u istom vremenu će biti veći i štap će stići prije do dolje, ako je 3/4 g kosinus na kvadrat veći od 1/2 g. I sad vidimo da se to svodi na slučaj kada je kosinus theta veći od drugog korijena iz 2/3, arcus kosinus od drugog korijena iz 2/3 je otprilike 35 stupnjeva. I budući da kosinus pada od 0 do 90 stupnjeva, to onda znači da će za kuteve koji su od 0 do 35 stupnjeva štap stići prije od kuglice, a za kuteve koji su veći od 35 stupnjeva... To traži detaljniju analizu zbog zapravo promjenljive akceleracije štapa s obzirom na kut, tako da će za nešto veće kuteve štap kompenzirati tu razliku, ali za dosta veće kuteve će stizati nakon kuglice. Sad ću vas, kolegice i kolege, zamoliti, ako vi možete pokazati što ste radili. Dakle, ja bih vas prvo molio da, ako možete staviti. Jeste sinhronizirali sa? Da, jesmo, sad sam. Ok, dakle prvo, ako možete dignuti to i pokazati rupe koje postoje gore. Evo, tu su 4. Dakle, ovako, sad možete objasniti o čem se radi. Znači, te rupe služe za mjerenje određenih položaja. Znači, kad mjerimo TA, onda je s ove strane stavlja se ovako prstom i pušta se za TB da. Se s ove strane stavlja za tu mjerenje. Dakle, ako rotira oko tangente na kružnicu, onda ovaj drugi položaj. Ok, sad možete nam demonstrirati reduciranu duljinu njih. Znači, ovo moramo pustiti u isto vrijeme. Ok.
Izvisno. I tako bi trebalo. Ja bih vas molio sad da usnimate to na na drugi način. Tako da se njiše prsten oko tangente. A dobro, sad nije uštimano s ovim. Da, pa sad bih vas molio ako možete uštimati s tim da vidimo koja je reducirana duljina njihala. Može, tako je. Dakle, koliki je iznos reducirane duljine njih? Iznos duljine je 35 cijela... Ne, ne, soft, ne, teorijski. S obzirom na radijus. Tri polovine. Okay. Možete ponoviti? Tri polovine. Ok, to je bilo to.